U opštini Paraćin u toku je kategorizacija stambenih objekata oštećenih poplavom koju preko Inženjerske komore iz Beograda sprovodi Kancelarija za obnovu. Odmah nakon kategorizacije građanima se izdaju rešenje o stepenu oštećenosti objekata, od čega zavisi iznos državne pomoći za sanaciju oštećenja. U opštinskoj upravi savetuju da ukoliko vlasnici poplavljenih objekata smatraju da procena štete nije objektivna, mogu da iskoriste pravo na žalbu. Rešenje postaje pravosnažno 8 dana od izdavanja, nakon čega će prema najavama Kancelarije za obnovu brzo dobiti novčanu pomoć države. Sredstva iz lokalnog budžeta planirano u te svrhe opština namerava da uloži u prevenciju poplava u buduće, obezbeđujući svoje i sredstva drugih raspoloživih izvora za sanaciju postojećih, projektovanje i izgradnju novih objekata za odbranu od poplava, koji će povećati stepen zaštite i u značajnoj meri sprečiti slične situacije u budućnosti, jer 100% zaštita kod izlivanja velikih količina voda ne postoji, potvrđuju stručnjaci Srbija voda.